Savez žrtava režima Aleksandra Vučića u saopštenju podsjeća javnost da se profesor dr. Mila Alečković jedina suprotstavila zaključavanju u toku korona terora, potom nošenju brnjica, maski, ali i da je jedina dala dijagnozu Vučiću i saopštila je javno na YouTube-u i o tome napisala knjigu. Zašto psihijatri već 13 godina o Vučiću ćute? Zar će ti koji ćute biti ministri zdravlja u oslobođenoj Srbiji? Ti koji su podržavali zaključavanje gde je cela Srbija jedina u Evropi bila u kućnom pritvoru i to mesecima. Privremena vlada treba biti formirana i žrtve režima poput profesor dr. Mile Alečković moraju biti i narodni poslanici i ministri, ali pre toga svi moramo zajedno stati u studente i biti na ulici, sve dok se svi studentski zahtevi ne ispune. Treba nam čvrsta sloga, jedinstvo, snaga, hrabrost i strpljenje. Savez žrtava u ime žrtava će nastaviti da apeluje i daje predloge i savete, jer to dugujemo žrtvama, pre svega našim saborcima i prijateljima koji su izgubili zdravlje i život u borbi za demokratsku i pravnu državu, našu otadžbinu Srbiju. Savez žrtava režima Aleksandra Vučića obaveštava javnost da je Daniel Pinter, diplomirani pravnik, nekadašnji spiker na javnom servisu Srbije i saradnik Đorđa Višekrune, tokom njegovog života u političkom egzilu u Holandiji, već 6 meseci u kućnom zatvoru po naredbi sudskih vlasti u Srbiji, pod optužbom da je 2022. i 2023. godine iz Belgije i Holandije elektronskom poštom slao lažne dojave o bombama na adrese Vrhovne državne tužiteljke Zagorke Dolovac i javnog servisa Srbije. On je uhapšen u julu 2024. godine prilikom povratka iz Holandije i pokušaja da uđe u Srbiju, pošto su prethodno holandske i belgijske vlasti odbile da ga po poternici Srbije uhapse i izruče, jer su utvrdile da nije sumnjiv za krivično delo koje mu Srbija stavlja na teret. U nedostatku kvalitetnih dokaza, samo na osnovu sumnje i pretpostavki, tužilaštvo tereti Daniela Pintera i da je kontinuirano preko društvenih mreža iznosio negativne i uvredljive stavove na račun predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i nazivao ga magarcem. Tužilaštvo traži za Pintera zatvorsku kaznu od 10 meseci. Upoređujući ovu zahtevanu kaznu sa kaznom od godinu dana kućnog zatvora na koju je osuđen sin Željka Mitrovića za obaranje devojke na pešačkom prelazu u pijanom stanju sa smrtnim ishodom te devojke ili sa kaznom od 1 godinu i 4 meseca zatvora na koju je nedavno osuđena bivša državna sekretarka MUP-a Srbije Dijana Hrkalović za trgovinu uticajem, dobijamo jasnu sliku o tome kako funkcioniše pseudo-pravosuđe u Srbiji danas, odnosno da je pravosuđe u Srbiji danas samo još jedna ispostava i sprovodilac volje jednog uzurpatora i samodržca Aleksandra Vučića. Zajednički proglas svim žrtvama režima koji su potpisali profesor dr. Mila Alečković, predsjednik glavnog odbora Saveza žrtava režima Aleksandra Vučića, i Đorđe Višekruna, disidenti, predsjednik Saveza žrtava. Dragi prijatelji, vi koji ste proživjeli zatvore, proterivanje, otkaze, hapšenja, prebijanja, otimanja i druge strahote, izaberite najvažniju žrtvu i pošaljite nam u nekoliko rečenica radi štampanja na e-mail savez.zrtavarezima@yahoo.com. U Srbiji su predrevolucionarna vremena, a to znači i dalje smutna vremena i svako će se ubacivati iz juče u sutra. Preletači su se već svrstali u veliko jato, a oni su uglavnom krali dosta para, pa su u stanju da potkupe sve one koji su skloni kupovanju, a možda će igrati ulogu i u budućoj vlasti. Predlažem da svi mi koji smo realne žrtve ovog užasno surovog vremena u bilo kom obliku štampamo jednu brošuru u kojoj ćemo ukratko napisati šta nam se tačno dogodilo. Zatim predlažem da to podelimo studentima, kako bi oni bili u stanju da naprave jasnu razliku između realnih žrtava režima i onih koji im se sada ubacuju, a živjeli su odlično i čak bili plaćeni od strane vlasti.
Ako se slažete, neka svako od nas napiše svoje ime, prezime i pored toga ukratko žrtvu koju je podneo u trećem licu zbog brošure. Evo, dajem ukratko moj primer. Profesor dr. Mila Alečković 2017. sprema izbornu listu, a zatim joj po komandi BIA i SNS ministar Đorđević preko socijalnog centra surovo oduzima siroče sa Kosova koje je prihvatila njena porodica. Malo potom je posećuje osoba koja se predstavlja kao biznismen i izaslanik Andreja Vučića sa rečima: treba da prestanete da napadate vlast, a mi bismo mogli da pomognemo oko vraćanja deteta. Dr. Mila Alečković ovo odbija. Časopisi vlasti, Informer, Kurir, Telegraf, profesor Milu Alečković nazivaju korona bitangom i na sve načine difamiraju njen ugled. Evo, samo najvažnije, to je moja drama. Hvala Bogu, dete je sada veliko i sve je shvatilo. Đorđe Višekruna, ovo je ono što mi je do sada uradila država Srbija, to jest njen kriminalni režim. Kao novinar tabloida se 2011. 4 puta viđa sa Vučićem oko sastavljanja specijalnog izdanja tabloida o kriminalu tadašnje vlasti, koji aktivisti Vučićeve stranke dele besplatno po Vojvodini. Iako nikada nije bio član stranke, Vučić mu verbalno daje razne funkcije. 2012. biva prvi uhapšen čim je Vučić došao na vlast, a tabloid počeo pisati o kriminalu nove vlasti. 2016. biva prvi otpušten čim je SNS došao na vlast u Vojvodini. 2017. nakon čuvenog intervjua na Balkan Infu hitno odlazi u Holandiju. Vučić ga zove na holandski broj, Višekruna odbija da ga sasluša. 2018. holandska policija hapsi 3 bitange ispred njegove kuće u Holandiji i policija mu preporučuje da ne napušta Holandiju jer su hteli da ga napadnu. 2019. u prisustvu majke i oca fizički ga napadaju 2 bitange u Budimpešti, nakon čega on poziva policiju koja ga odvodi u bolnicu, ali biva sutradan uhapšen po Interpol poternici Srbije i nakon 3 dana oslobođen svih lažnih optužbi srpskog pravosuđa od suda u Budimpešti i pušten na slobodu. 2023. biva uhapšen u Italiji, u Milanu, po više poternica Interpola Srbije i ponovo ga nakon 2 dana sud u Milanu oslobađa svih lažnih optužbi srpskog pravosuđa i pušta na slobodu. Evo, neka svako ovako nešto napiše o sebi jer smo svi paćenici i da to štampamo i podelimo studentima u broju u kome možemo, da se raširi među njima i da vide da je bilo stvarnih žrtava surove Vučićevijade. Vi koji ste proživeli zatvore, otimanja i druge strahote, izaberite po vašem mišljenju najvažniju i najveću žrtvu. Naravno, ako se slažete. Srdačan pozdrav svima, Mila i Đorđe.